Hoćemo li se dakle smiriti, hoćemo li se pokajati dovoljno, hoćemo li učiniti sve da naš život protiče u ljubavi i u smiravanju. Jer ako tako biva, onda je i naš odlazak u blizinu Božju najbogougodnije nastrojenje, jeste vaskrsnuti i u tome biti Hristov, naslediti život večni koji više ništa ne može da otuđi, da oduzme, da poremeti, da dovede u pitanje, nego da nas učini u svemu istovetni blagodati Spasitelju, našem Gospodu Isusu Hristu,